Poverenica opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Babušnici, Slađana Nikolić, najpre se osvrnula na proteste opozicije koji su se dogodili minulog vikenda. Kao poverenica opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Babušnici i predsednica opštine Babušnice, povodom opsade zgrade predsedništva Srbije i upada u zgradu RTS-a u Beogradu, najoštrije osuđujem svaki vid nasilja. Želim da naglasim da nikada ne smemo dozvoliti da nasiljem bilo ko ugrožava našu zemlju. Kaže i da se ovaj odbor zalaže za politiku prosperiteta i evropskih vrednosti predsednika Srbije. Govorila je i o kapitalnim projektima koji su tokom prošle godine realizovani u ovoj opštini. Asfaltiran je lokalni put u selu Gorčince ka manastiru Sveta Petka. Urađen je krov zgrade na Domu kulture, a u toku je priprema javnih nabavki za uređenje interijera i kotlarnice. Nastavilo se sa izvođenjem radova na izgradnji ulice Borisava Stefanovića. Urađena je projektno-tehnička dokumentacija za izgradnju saobraćajnice sa mostom kroz industrijsku zonu. Pri kraju je rekonstrukcija i adaptacija gradske pijace u Babušnici. Poboljšanje uslova života Roma i drugih marginalizovanih grupa kroz razne programe. Nikolićeva dodaje da je nedavno završeno i uređenje parka sa fontanom u centru Babušnice. Da se pomene da su potpisani ugovori sa dobitnicima grantova u okviru projekta podrška socioekonomskoj stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana, koje realizuje nemačka organizacija HELP. Ugovori su potpisani u okviru projekta smanjenja siromaštva kroz mogućnost zapošljavanja u cilju pristupanja Srbije Evropskoj uniji, koji finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju, a realizuje HELP u saradnji sa opštinom Babušnica. Zbog ruralnog okruženja u čijem je sedištu opština Babušnica, investirali u nabavku sadnica, opremu za pčelare, pčelinje društva, plastenike, sistema za navodnjavanje i drugo u programu poljoprivrede, kao i u brojne sajmove, izložbe, studijska putovanja i ostale manifestacije koje mogu da pomognu našim poljoprivrednicima. Ukupna vrednost tih investicija u 2018. godini premašuje 11 miliona dinara. U planu je još kapitalnih investicija. Rekonstrukcija srednje škole i dogradnja sportske hale, kaže Nikolićeva. Konkurisano je i predlogom projekta za rekonstrukciju vrtića. Dodaje i da je u toku izrada projektno-tehničke dokumentacije za adaptaciju Doma zdravlja u Babušnici.